bez obzira na tu politizaciju koja dolazi od strane i predsjednika Republike i pa najviše sad od njega i od ministra unutrašnjih poslova, očekujem, vjerujem i želim da se parlament izdigne iznad svega toga i da pokaže konačno jednom, bar jednom, šta znači Narodna skupština, šta znači parlament, šta znači najviši zakonodavni organ jednog demokratskog društva. A to treba da bude upravo pokazano sada. Očekujem, vjerujem i želim da parlament, narodni poslanici, podrže izvještaj anketnog odbora i zaključke koji su zaista ozbiljni, koji su normalni i koje ja još nisam vidio da ih iko osporio. Niko ih nije osporio, a ulazi u davanje kvalifikacije da li će glasati za ili protiv, a još nisam čuo niti jednu kvalitetnu argumentaciju zašto neko ne bi podržao izvještaj anketnog odbora, onaj dio koji se tiče zaključaka koji su u suštini odraz tih 320 i stranica rada anketnog odbora.